Ne razmišljam se o nikakvom micanju dok se ne utvrde uvjeti eventualno za neku drugu lokaciju, međutim ono što je, ona je unajmljena i ona će se koristiti dok se ne dobije dozvola za ovu drobilicu koja je kupljena, što je procedura u tijeku. Pa ne, miče se s mjesta, samo to su procedure i koje, kao što znate, nisu samo ingerencije grada, nego i tako i Ministarstva zaštite okoliša, odnosno gospodarstva i održivog razvoja. Ali u svakom slučaju tamo se drobi glomazni otpad, govorimo o drobilici glomaznog otpada kao što je to i najavljeno, i na taj način više, znači nijedna tona glomaznog otpada od kad smo poništili onu javnu nabavu nije otišla preko privatnih poduzeća, time su nastale značajne uštede u čistoći. Znači, govorimo o 40 milijuna kuna godišnje uštede.